Znači, danas je otvoren 11. sajam Balkanskog agrobiodiverziteta i seoskog nasleđa. Nažalost, ove godine bez izložbe autohtonih rasa domaćih životinja iz razloga već poznatog pojava plavog jezika na teritoriji opštine, na teritoriji okruga, ali i sve ostale aktivnosti koje smo planirali se uspešno sprovode, sve teče u najboljem redu. Sama izložba na kojoj se predstavljaju poljoprivredna gazdinstva koje se bave seoskim turizmom, stari zanati, udruženja iz različitih oblasti, kulturno-umetnički program, ova staroplaninska janija, takmičenje u toku, završeno je možda nekih desetak minuta takmičenje u starim pastirskim igrama i eto, to je to za danas. Sutra gore dole isti program sa nekom promenom, umjesto staroplaninske janije bit će takmičenje u Caribrodskoj trpezi, a sve u cilju predstavljanja naše gastronomije, naših tradicionalnih jela iz Dimitrovgrada i sa područja Stare planine.